Aviokompanija Ryanair uvodi još jednu liniju iz Banja Luke. Od marta naredne godine dva puta nedeljno letjeće avioni i za Berlin. Tako će Banja Luka biti povezana sa 4 evropske destinacije. Iz aerodroma ističu da otvaranje nove linije znači mogućnost povezivanja sa više od 100 destinacija u Evropi, Aziji i Africi. Niskotarifna kompanija Ryanair u svoj ljetni raspored letova za 2019. godinu iz Banja Luke uvrstila je novu destinaciju, Berlin. Uz dosadašnje linije za Stockholm, Memmingen i Brisel, ovo je četvrta destinacija ka kojoj će avioni irske kompanije letjeti sa banjalučkog aerodroma. To je jednostavno još jedna mogućnost da se lakše konektujemo sa svijetom, jer ukoliko znate da sa ovoga aerodroma u Berlinu leti 36 svjetskih kompanija, znači i da preko tog aerodroma isto ima mogućnost konekcije prema 100 destinacija u Evropi, isto tako i u Africi i u Aziji. Iz irske kompanije tako očekuju da godišnje prevezu oko 135.000 putnika. Osim jeftinih karata garantuju kvalitetnu uslugu. Od kraja oktobra, kada je prvi Ryanairov avion poletio sa aerodroma u Mahovljanima, prevezeno je oko 10.000 putnika. Tim povodom odlučili su da ponude promotivne cijene letova od 10 evra u januaru i februaru za sve destinacije, a rezervacije su dostupne do četvrtka 6. decembra. Mi normalno i dalje radimo na razvijanju ruta, na tome se radi konstantno da donesemo još više destinacija u Banja Luku, da korisnici i posjetitelji Banja Luke i cjelokupne Bosne i Hercegovine, ali i regije mogu iz ovog aerodroma putovati u bitna i popularna evropska odredišta. Saradnjom sa irskom kompanijom pokazalo se da banjalučki aerodrom ima kapaciteta za veći broj letova. Vlada Srpske je to prepoznala. U modernizaciju aerodroma je do sada uloženo oko 7 miliona maraka. To je izuzetno značajno za naše građane, za turiste, za ljude iz privrede, za naše radnike u inostranstvu i odlučila je da podrži i dalje, kao i do sada. Vlada je zato povećala grant aerodromu sa 1,9 miliona maraka na 2,5, jer novine zahtijevaju i više zaposlenih. U narednom periodu biće raspisan konkurs za zapošljavanje 10 radnika srednje stručne spreme koji će opsluživati avione.